2 miliona 130.000 dinara je tačan iznos novca koji na konkursu Ministarstva pravde dobijala škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala za realizaciju projekta Asistivna škola u konkurenciji od 1336 projekata. Asistivne tehnologije podrazumevaju nešto novo i do sad nepoznato u našoj sredini. Nama je bila neophodna asistivna tehnologija kako bi naši učenici i korisnici mogli da prate savremena dostignuća i budu u trendu sa društvom koje ide se brže napred. Planirali smo da nabavimo kompletnu računarsku opremu na koju će moći da se kači asistivna tehnologija. Šta je asistivna tehnologija? To su nastavna sredstva koja su namenjena za decu sa smetnjama u razvoju. Manji deo sredstava će biti utrošen na računarsku opremu, veći deo na asistivnu tehnologiju koja podrazumeva nastavna sredstva u vidu odgovarajućih miševa, tastatura, određenih softvera namenjenih za decu sa smetnjama u razvoju, upravljanje vizualnim kontaktom tekstovima na desktopu, a tendencija škole da budu resursni centar za ovaj vid tehnologije. Već smo pripremili jedan Erasmus projekat koji treba da apliciramo u oktobru izlazi, isto za asistivnu tehnologiju, zato što nije dovoljno samo opremiti školu, nego je potrebno da se i obuče nastavni kadar, roditelji za upotrebu. 130 projekata je nagrađeno na konkursu čija realizacija je ostvarena od naplata kazni za neko blaže krivično delo. Država godišnje podeli više od 350 miliona dinara na ovaj način. U školu za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala sredstva od Ministarstva pravde u ukupnom iznosu preko 5 miliona dinara dobile su još osnovne škole Milan Hadžić iz Vojke, Nikola Tesla iz Novih Banovaca i Simeon Aranicki iz Stare Pazove za obnovu nameštaja, za nabavku dodatnih učila kao i za krečenje.